U konkurenciji 8 televizijskih kanala, Beranska Eho televizija se izborila za solidnu gledanost u svojoj opštini. I to tako traje već 5 godina. Juče je ova nezavisna televizija proslavila još jednu godinu uspješnog rada. Od svog osnivanja 8. decembra 2000. godine, televizija Eho svakodnevno prati sve važne događaje u Beranskoj opštini. Cilj televizije je da pruža pravovremene i objektivne informacije u čemu i uspjeva, sudeći po tome što na njihov rad u proteklom periodu nije bilo primjedbi ni sa jedne strane. Urednicu televizije pitali smo o načinu njihovog finansiranja. Televizija Eho dijeli sudbinu sredine u kojoj se nalazi. Teška ekonomska situacija u Beranama, nerazvijenost i siromaštvo svakako utiču i na rad naše televizije. Međutim, mi se do sada i ne žalimo. Uglavnom se finansiramo preko naših privatnih preduzetnika koji svakodnevno daju svoje reklamne spotove na našoj televiziji. Imamo dosta dobru saradnju i sa svim ustanovama u našem gradu. Imamo ugovor o saradnji s opštinom Berane koja nam omogućava da pratimo sva važna dešavanja dnevna u Beranama. Također, jedan dio sredstava dobijamo i od Agencije za radiodifuziju. Televizija Eho radi 24 sata dnevno. Od toga 8 sati emituje svoj program, mahom iz sopstvene produkcije, dok je ostatak ispunjen najčešće satelitskim signalima. Kao što vidite, radimo u dosta skromnim uslovima. Radimo, što se tiče snimanja, radimo u više standarda, od VHS-a preko H8 standarda do DV-a. Montažu radimo nelinearnu, digitalnu. S obzirom na to da je televizija Eho lokalnog karaktera i područje vidljivosti je u tim okvirima. Signali frekvencije 52. kanala UHF Skale ne prelaze granice opštine Berane. Za MBC televiziju, Perica Jokić. Organizacije Feniks u Beranama je održan okrugli sto na temu edukativne promjene u institucijama po pitanju ženskih prava. Pripadnice organizacije Feniks smatraju da se prava žena ne poštuju u onoj mjeri u kojoj je to potrebno, što je bio razlog da se organizuje jedan ovakav okrugli sto. One su nezadovoljne radom institucija sistema za koje kažu da svoju misiju ne obavljaju kako treba. Potenciran je i dat apel opštini da pomogne nevladinom sektoru kako finansijski, tako i na drugom polju i drugom planu. I znači da se ova problematika što prije rješava, nije to lako i ne može se preko noći, ali je pošlo, znači nije na mrtvoj tački, pošlo se je zahvaljujući nevladinim organizacijama, posebno ženskim organizacijama koje su na tom planu puno učinile, kao što je ženska organizacija Feniks, SOS Telefon, Centar i druge nevladine organizacije koje sarađuju, a posebno sa ženskom organizacijom Feniks. Cilj okruglog stola je upoznavanje javnosti sa pravima žena, kao i ukazivanje na načine kako pomoći ženi žrtvi bilo koje vrste nasilja. U tom cilju, po riječima predavačice Begović-Međedović, veoma je važno zaštititi kazivanje žrtve od bilo koje kasnije diskriminacije. Na okruglom stolu govoreno je o porodičnom nasilju, seksualnom uznemiravanju u školi, na poslu, trgovini ženama i pružanju adekvatne zaštite. Za MBC iz Berana, Perica Jokić. Voda, bilo da je to rijeka, jezero ili more. U Beranama je osvještana rijeka Lim i tom prilikom obavljeno je svečano pogruženje krsta u vodu. Na ovaj praznik izliva se velika Božja blagodat za sve vjerne i kada osvećujemo vodu, to ima duboki smisao, jer ova bogojavljenska voda uzima se za zdravlje duše i tijela, za osvećenje domova i za odagranje svake neprijateljske protivničke sile. Zato svaki hrišćanin treba da dođe na bogojavljenje u crkvu, na svetu službu Božju i da zahvati od osveštane bogojavljenske vodice. I ovaj, kao i druge crkvene praznike, prati neki lijepi narodni običaj, kaže vladika. Ovoga puta priređeno je kupanje u hladnom Limu. Naime, naš sugrađanin Dragan Knežević prihvatio je da skoči u rijeku, da zaroni i da izvadi krst kojim je osveštana voda. Rad bi bio da sljedeće godine na Bogojavljenje se priključi puno i mnogo naroda da plivaju. Inače, nije mi prvi put da plivam i skačem s mosta u niskim temperaturima, tako da
to nije mnogo ni strašno. Stara pjesma kaže da od izvora do uvira Lima 70 manastira ima, a samo u Beranama tu su manastir Đurđevi stupovi, Šudikova i Kaludra. Iz Berana za MBC televiziju Perica Jokić. Više hiljada građana Bijelog Polja danas i juče oprostilo se od 18 svojih sugrađana poginulih u teškoj saobraćajnoj nesreći kod Bioča. Komemoraciji su prisustvovali predsjednik državne zajednice Svetozar Marović, premijer Crne Gore Milo Đukanović, predsjednik Republičkog parlamenta Ranko Krivokapić i zvaničnici Republike i Bijelog Polja. Gradonačelnik Tarzan Milošević rekao je da su ovi prostori zapamtili ratove i tragedije, ali da ovakvu ne pamte i da zato nad ovolikim i ovakvim odrom nema pravih riječi. Nesreća koja nas je zadesla 23. januara ljudskom umu je neobjašnjiva. Ona je toliko velika, nepregledna i toliko surova da u ovom teškom i tužnom danu najbolje priliči ono što je na sceni prethodna dva dana u Crnoj Gori. Tišina, bezglas je, muk i ćutanje. Pokazala je Crna Gora hrabrost, dostojanstvo, snagu, dovoljno da tragedija ne bude mnogo veća. Nažalost, nedovoljno za 44 ugašena života. Bili smo složni te noći, borili se jedni za druge, bili jedni sa drugima, ali i te večeri palilo nam je još malo sreće ili smo je imali previše. Mi u Crnoj Gori, da proživimo i dva vijeka, ne bi to uspjeli da odgonetnemo. Ali opet, onako kako nam tradicionalno priliči, kad nas zadesi zla sudbina, pokažemo pravo lice, solidarnost, požrtvovanost, osjećajnost i brigu. Nema sumnje, zahvaljujući naporima svih građana Crne Gore, službi, čitave Republike, posljedice užasne nesreće, makar su ublažene. Danas ovdje nikakve riječi nemaju značenje. Nikakve riječi ne mogu biti utjeha ranjenim srcima. Djece, braće, roditelja, supružnika, rođaka, prijatelja, kumova, čitave Crne Gore. Plače i jeca Bijelo Polje. Tuguje Crna Gora jer gubitak je veliki i nenadoknadiv. Dugujemo zahvalnost svim našim prijateljima koji su iz čitavog svijeta ponudili i uputili podršku i na taj način bili uz nas da nas svima zajedno ublaže bol. Još jednom svima hvala sa željom da se ovo vraća na mnogo veseliji i ljepši način. A našim sugrađanima koje ćemo trajno zadržati u sjećanju i uspomeni, neka im je laka rodna gruda. Slava i mir za nevine žrtve, želja da im se više niko ne pridruži, a ostatku porodice napredak. Neka im je vječna slava i hvala. Treći dan radnici hotelsko-turističkog preduzeća Berane okupljaju se u prostorijama hotela, mirno protestujući u iščekivanju ispunjenja njihovih zahtjeva, a najavljen je i dolazak pred vladu Crne Gore. Po riječima radnika hotela Berane, problemi poslovanja počinju onog dana kada je hotel privatizovan. Desilo se to da podsjetimo 15. marta 2003. Od tada radnici se neredovno isplaćuju, gosti je sve manje, a zbog nezainteresovanosti vlasnika za dalje ulaganja, hotel lagano postaje ruina. Slično se dešava i sa druga dva objekta u sklopu HTP-a, hotelom Komovi u Andrijevici i hotelom Lokve na Lokvama. Nas najviše boli to što više na turističkoj mapi Crne Gore Berane kao nekada što je bio ne postoji. A zašto? Ko je kriv? To je neko kumova. Ovo je došlo samo da bi se obezvredilo HTP Berane i da bi to nekome pripalo.
prilikom preuzimanja hotelsko-turističkog preuzeća Berane od strane većinskog vlasnika Eurotursa iz Podgorice, broj zaposlenih iznosio je 123, da bi taj broj danas bio sveden na 67. Zbog neizdrživog materijalnog stanja radnici su odlazili pod bilo kakvim uslovima, penzija, 24 dohotka i sl. Mi radnici koji smo proveli po 30 i više godina, ali u proseku, sigurno po 25 pa na više, to su naša muka uložena u toj firmi da bi ju neko tako rasturao, a da nam se niko ne obrati i da naš status niko ne uzme u obzir, to je stvarno za svaku osudu. Zahtjevi radnika odnose se na isplatu 12 ličnih dohodaka, povezivanje radnog staža za 21 mjesec, rješavanje socijalnog programa kao i preispitivanje pod kojim uslovima je privatizovan hotel i na koji način su kupovane akcije zaposlenih. Rok za ispunjenje njihovih zahtjeva je ponedjeljak, kada pješke kreću za Podgoricu pred vladu Crne Gore. Za MBC iz Berana, Perica Jokić. Nezadovoljni ishodom razgovora u vladi Crne Gore, radnici Beranskog hotelsko-turističkog preduzeća Berane u prostorijama ovog hotela nastavljaju sa štrajkom. Ovoga puta štrajkuju glađu. Radnike HTP Berane u vladi Crne Gore primili su predstavnici ministarstva, fondova za razvoj, rad i socijalno staranje, kao i pomoćnik ministra turizma Nebojša Popović. U dvočasovnom razgovoru beranski radnici su pored ostalog saopštili i svoje zahtjeve, koji se uglavnom sastoje u upravljanju socijalnog programa, povezivanju radnog staža i isplati zaostalih dugovanja. Vladini predstavnici su ponudili dva rješenja, stečaj i zavod, ili da se od Monte Investa, kupca hotela Berane, zatraži da kupi hotel Lokve i da se tim novcem obeštete radnici. Mi ćemo ostati do daljnjeg u hotelu dokle nam se ne oglase iz ministarstva ili ovi vlasnici, da se pozdravimo sa njima i da im kažemo srećan put, hotel je naš, inak nam je sa srećom hotel. Nema ulaska u naše objekte preko naš živih, što nam neće naše zahtjeve ispuniti. Naše akcije, plate, doprinosi i 24 lična dohotka. Ako hoće objekte bez radnika, neka nam plate radna mjesta. Dok se iz Podgorice vratilo 47 radnika, u hotelu je ostalo njih 20-ak koji su, po riječima predsjednice sindikata HTP-a, dežurali da im neko od vlasnika ne bi preuzeo objekat koji su samoinicijativno zaposlili dok im se ne ispune zahtjevi. Sve smo učinili da krene firma. Doprinosili smo po 10.000, 12.000 u hotelu Komove, sve su stavljali u džep, nijesmo primali plate, nijesmo do skoro imali niti knjižice da ovjerimo. Ja kao predstavnik manjinskih akcionara htio bih da pitam većinske vlasnike gdje su stavili, gdje su pare, 120.000 eura od kredita za koji su pod hipoteku stavili hotel Berane, gdje su im 50.000 eura koje su pod hipoteku stavili hotel Komove, gdje su 50.000 eura od ministarstva turizma, i gdje su 115.000 eura od prodaje kafane Korzo. Tokom narednih 7 dana formirat će se komisija od predstavnika vlade, sindikata i jednim od radnika HTP-a, koja će donijeti konkretno rješenje za izlazak iz nastale situacije. Do tada štrajk glađu se nastavlja. Za MBC iz Berana, Perica Jokić. Poslije decenijske krize i slabog poslovanja, Beranska fabrika plastičnih eksploziva Polijex juna prošle godine je privatizovana, uspješno se krenulo sa proizvodnjom, a novo rukovodstvo garantuje opstanak fabrike. Ova fabrika je građena za potrebe vojske Jugoslavije i puštena je u rad 1982. godine. Raspadom Jugoslavije izgubljeno je i tržište, usled čega nastaju stalni gubici. U junu prošle godine izvršena je izmjena rukovodstva fabrike i postavljen menadžment na čelu sa izvršnim direktorom Slavkom Vujisićem, koji je sproveo mjere ozdravljenja. Smanjenjem radne snage i povećanjem obima proizvodnje, fabrika je sačuvana od stečaja. Ono što mene raduje, to je da fabrika vraća imidž jedne ozbiljne i kvalitetne fabrike i jedan ozbiljan i kvalitetan rad polako dolazi do izražaja, što potvrđuje i naš povratak na tržište Srbije u značajno većoj mjeri nego što je to bilo i preuzimanje određenih poslova koje smo bili izgubili i u Crnoj Gori. Tako da sasvim izvjesno sa ovog mjesta mogu da kažem da očekujemo do kraja ove kalendarske godine da ćemo stanje u fabrici dovesti do
onoga da ona ne bude nikome ništa dužna, a da bude program koji radimo rentabilan. Od 92 radnika danas je u Polijeksu upošljeno njih 48. Ostali radnici su proglašeni tehnološkim viškom, a sredstva za otpremninu obezbijedilo je Ministarstvo rada i socijalnog staranja. Proizvodnju smo podigli, nadam se da će biti još bolje. U svakom slučaju, isplate su redovnije, u stvari redovne kako su bile. Zadnje 9 mjeseci, plata ne kasni, puno su nam bolji uslovi što se tiče HTZ opreme i svega ostalog. Nadamo se da će biti daleko bolje. Radimo punim kapacitetom, znači imamo repromaterijala, na vrijeme se snabdijevamo, mislim i da naši kupci su sa te strane po navozima koje dobijemo za isporuke zadovoljni. Fabrika Polijeks zauzima prostor od 72 hektara gdje su smješteni pogoni za dva proizvodna programa i to plastične namjenske eksplozive i inicijalna sredstva. Cjelokupan proizvodni program koristi se u privredne svrhe, prvenstveno rudarstvu. Za MBC iz Berana, Perica Jokić. Zbog hladnoće u zimskim mjesecima, Centar za kulturu u Beranama, osim za projekcije malog broja igranih filmova, za sva druga dešavanja gotovo je zatvoren. Međutim, s početkom proljeća stvari postaju drugačije. Po riječima direktora Centra za kulturu u Beranama, ovdje se godišnje prirede oko 120 programa različitih sadržaja. Od koncerata preko književnih večeri, promocija knjiga, izložbi do pozorišnih predstava. Naravno, u tih 120 do 130 programa koje u toku godine emitujemo, najviše otpada na filmove, na premijere koje ih u toku mjeseca ima negdje od 6 do 8, odnosno po dvije nedeljno. Naravno, to činimo da bismo nastavili neki kontinuitet u radu bioskopa. Nismo zadovoljni posjetama iz prostog razloga što je tu tokom posljednjih 10 godina se pojavili DVD klubovi, piraterija i sve to koje je uticalo zaista ne samo kod nas nego uopšte u Crnoj Gori. Jedan od uzroka svakako je i nedovoljna zagrijanost sale. Jasno je, kaže Trifunović, da su glavna zbivanja u Beranskom centru za kulturu vezana za ljeto. Tačnije za manifestaciju pod nazivom Beransko kulturno ljeto, koja se već više od 10 godina sprovodi u julu mjesecu. Što se proljeća tiče, ono je ove godine u Centru za kulturu u Beranama startovalo uspješno predstavom Nije čovjek ko ne umre. Predstava je večeras izuzetno, čini mi se, uspjela i vidjeli ste po tim nekim količinama zadovoljstava i smijeha u publici. To je nama znak na sceni da ljudi prate to dobro i da reaguju na naše igranje tako dobro. Za predstavu Nije čovjek ko ne umre u izvođenju Kraljevskog pozorišta Zetski dom sa Cetinja vladalo je veliko interesovanje. Poslije skromnih zimskih posjeta ovaj put sala Centra za kulturu Beranama bila je prepuna. Za MBC televiziju Perica Jokić. U osnovnoj školi Vuk Karadžić u Beranama održano je regionalno takmičenje u okviru projekta Građanin na temu Mi narod. Učestvovali su učenici 4 škole iz 4 opštine, a pobijedila je ekipa iz Plava. Glavni cilj ovog projekta je uočavanje značajnog problema u lokalnoj zajednici, aktivnog sudjelovanja u vlasti putem razvijanja svijesti, sticanja znanja, sposobnosti i praktičnih iskustava iz raznih oblasti. Učenici treba da shvate na koji način da svoju zajednicu učine boljom. I zaista prilikom takmičenja se uočilo da učenici znaju da prepoznaju te probleme. To su dokazali prilikom prezentacije svojih programa, što će siguran na opštinskim takmičenjima, što će siguran sam učiniti i danas na regionalnom takmičenju. Na takmičenju su učestvovale 4 ekipe iz opština Berane, Rožaje, Plavi i Andrijevica. Opštinsko takmičenje za Berane održano je u Petnici, gdje je prvo mjesto zauzela ekipa domaćina, dok su se na drugom i trećem mjestu plasirale ekipe škole Vuk Karadžić iz Berana. Sa svojom ekipom učestvovala sam na takmičenju iz građanstva. Naša tema je bila zloupotreba mobilne telefonije kod učenika.
Smatram da je ovo takmičenje zaista značajno. Naše odeljenje i odeljenje 8.2 ove škole učestvovalo je na opštinskom takmičenju u Petnici. Tu je naša škola osvojila drugo i treće mjesto. Naše odeljenje je imalo problem nedostatak omladinskog centra. Problem za projekat koje je radilo odeljenje 8.1 iz naše škole je bilo nedostatak omladinskog centra, što i stvarno jeste problem da je uzrast kojim je potreban taj omladinski centar prepušten ulici, prepušten, znači nema mjesto na kojem bi mogao da iskoristi svoje slobodno vrijeme. Na regionalnom takmičenju u Beranama pobijedila je ekipa osnovne škole Hajro Šahmanović iz Plava, koja ide na republičko takmičenje. Da kažemo i to da od ove godine u Beranskoj osnovnoj školi Vuk Karadžić startuje program devetogodišnjeg osnovnog obrazovanja, tako da će se moći upisati dvije generacije prvaka od 6 i od 7 godina. Upis počinje od 3. aprila. Za MBC iz Berana, Perica Jokić. U okviru projekta Tehnička podrška stručnom obrazovanju i obuci u Crnoj Gori, u Beranama je juče puštena u rad stolarska radionica u sklopu Srednje stručne škole Vukadin Vukadinović. U Crnoj Gori postoje 4 centra za obuku djece i odraslih. Zastupljene su oblasti turizma, poljoprivrede, građevinarstva i drvoprerade, koja je stacionirana u Beranama u okviru Srednje stručne škole. Stolarska radionica namijenjena je redovnim učenicima ove škole za izvođenje praktične nastave, kao i za obuku nezaposlenih lica sa evidencije Zavoda za zapošljavanje. Stručno obrazovanje je jako vezano za tržište rada, odnosno za potrebe tržišta rada, i treba brzo da reaguje na potrebe koje se pojavljuju za radnom snagom na tržištu rada. I u tom smislu ovi centri mogu da pomognu da mnogi ljudi koji imaju određena zanimanja mogu da se prekvalifikuju i time steknu mogućnost da nađu zaposlenje, odnosno da imamo što manje nezaposlenih, a da imamo produktivnu istovremeno privredu. U cilju afirmacije drvoprerađivačke struke, Ministarstvo prosvjete je odobrilo 10 stipendija za učenike i time doprinijelo popularizaciji zanimanja koje je deficitarno na tržištu rada. Ono što do sada u sistemu školstva je bilo na neki način zapostavljeno, danas se daje prioritet, prije svega kažem, praktičnoj nastavi, tako da i redovni učenici i oni sa zavoda koji vrše obuku po završenom školovanju i obuci mogu odmah da se uključe u proces proizvodnje. Obuka traje 2 mjeseca, radi se na savremenim mašinama, uslovi su odlični. Ove mašine što smo dobili, ovo sistem za osisavanje, ovo puno nam znači za našu struku. Za opremanje ove radionice Evropska agencija za rekonstrukciju izdvojila je 40.000 eura. Realizaciju ovog projekta pomogli su Ministarstvo prosvjete kao i Zavod za zapošljavanje Crne Gore. Time je Berane postalo regionalni centar za drvopreradu. Za MBC televiziju, Perica Jokić. U Beranama je danas održan ekonomski forum podrška preduzetništva. Vlada želi da privatni sektor aktivno učestvuje u izradi bitnih zakona kojima se stimuliše razvoj crnogorske privrede. Vodilo se računa da i donatori obrate veću pažnju na Berane. Tako je kreditna podrška za ovu opštinu dostigla cifru od 2 miliona eura kroz realizaciju raznih projekata. Tu su projekat podrške poljoprivrednih proizvođača i modernizacije poljoprivredne opreme, projekat zaštite životne sredine kao i projekat podrške stručnom obrazovanju. U okviru ovog projekta počela je sa radom radionica za obuku u oblasti drvoprerade, što je značajno imajući u vidu da opština Berane ima velike potencijale u oblasti šumarstva i drvoprerade. Potpredsjednik vlade Gvozdenović ističe da je vlada Crne Gore u svojim programima stvorila uslove da preduzetnici dođu do kvalitetnog kapitala zahvaljujući kreditnim podrškama koje omogućavaju angažovanje finansijskih sredstava na dug rok i sa niskim kamatama. Dobri primjeri mobilizacije resursa ogledaju se u tranziciji privrede u Beranama, gdje je za posljednje 3 godine prosječna zarada porasla za 27%, a nezaposlenost smanjena za oko 2000 lica. Po riječima ministra ekonomije Predraga Boškovića, najuspješnije firme u Beranskoj opštini su Šumarski kombinat, Eloksir i fabrika košulja u Petnici. S druge strane, preduzeća kao što su Beranka, Polimka i Rudnik uglja, kroz kvalitetan proces privatizacije, smatra on, mogu stati na zdrave noge. A na tome se intenzivno radi. S
sa porukom Priroda je zeleni ključ naše planete, ekološka sekcija osnovne škole Vuk Karadžić u Beranama organizovala je prigodan program povodom Dana planete Zemlje. Godišnjim planom škole u sklopu ostalih vannastavnih aktivnosti formirana je ekološka sekcija u okviru predmeta biologije. 10 ekoloških zapovijesti istaknuto je na vidnim mjestima u školskim prostorijama, a učenici se trude da ih istrajno slijede. Sprovodi se čišćenje dvorišta, zasađivanje cvijeća, a organizuju se i predavanja na temu očuvanja zdravog životnog prostora. Ujedno cilj je i ekološke sekcije i škole da na taj način afirmišemo značaj očuvanja životnog prostora i da naši učenici uvijek budu svjesni toga. Kako smo to mi organizovali, govori naš program koji je pripremila ekološka sekcija, nastavnici i uprava škole. U našoj školi već odavno postoji ekološka sekcija koja broji preko 100 članova, ali napominjamo da svi učenici na neki način učestvuju u čišćenju školskog dvorišta i okolnih parkova. Na odmorima dežuraju ekološke patrole koje skreću pažnju o održavanju čistoće u dvorištu. Časovi ekološke sekcije održavaju se redovno. Želimo da naša država, Crna Gora, bude prva ekološka država u svijetu. Stoga je poruka naše ekološke sekcije: čuvajmo prirodu, dižimo glas, pa će ona čuvati nas. Ekološka sekcija je pozvala sve učenike ove škole da kroz pjesmu, recitaciju i likovni izraz daju doprinos ovom značajnom datumu. Program organizovan povodom Dana naše planete svesrdno su podržali nastavnici i uprava škole. Za MBC iz Berana, Perica Jokić. Povodom Dana knjige 23. aprila, koji se ovih dana obilježava u svijetu i kod nas, u Beranskoj osnovnoj školi Vuk Karadžić održano je niz manifestacija, a priređen je i sajam knjiga. Po prvi put u jednoj beranskoj školi organizovan je sajam knjiga. Ovaj mini sajam ponudio je učenicima knjige raznovrsnih formi i sadržaja, a za kupovinu u danima knjige važio je specijalni popust od 20%. U školskom sajmu prijethodilo je i niz drugih manifestacija vezanih za knjigu, a sve u trajanju od 7 dana. Juče smo imali sabirnu akciju, to je prikupljanje knjiga za školsku biblioteku. Akcija koja se inače tradicionalno već par godina u našoj školi organizuje i realizuje. Zahvaljujući toj akciji, fond školske lektire u našoj biblioteci se svake godine uvećava. Knjige izložene u školskom holu bile su dostupne za razgledanje svim učenicima, a mnogi od njih su na djelu mogli da se upoznaju sa pojmom sajma knjiga. Ovde svako dete može naći nešto za sebe, znači počevši od običnih lektira od 1. do 8. razreda osnovne škole, završivši do knjiga, do nekih uzbiljnijih knjiga, enciklopedija i rečnika. Interesovanje je veoma veliko, znači tu su sve knjige koje zanimaju ljudi iz našeg grada. Ja sam došla iz škole Vukašin Radunović da kupim knjigu. I ja sam došla da kupim knjigu. Volim mnogo knjige da čitam i vidjela mi se ova izložba. U organizaciji prvog školskog sajma knjiga učestvovali su članovi Aktiva srpskog jezika, članovi Đačkog parlamenta i uprava škole. Za MBC iz Berana, Perica Jokić. Osnovna škola Radomir Mitrović u Beranama proslavila je 30 godina postojanja. Samo u protekloj godini realizovano je niz značajnih projekata. Dan škole u ovoj vaspitno-obrazovnoj ustanovi obilježen je svečano i u prisustvu brojne publike. Učenici su priredili bogat kulturno-zabavni program, poslije čega je organizovana smotra učeničkih radova, kao i obilazak školskih prostorija. Programom je potvrđeno sve ono što je rađeno u protekloj školskoj godini i vrijedilo je truda, kaže direktor škole. Nadam se da sve ovo što su djeca danas stavila na scenu, da je potvrda rada ove škole, mogućnosti i spremnosti cijelog nastavnog osoblja i drugih radnika škole da ulaze spremni u promjene koje se zovu reforma obrazovanja u našoj republici. Škola intenzivno radi na realizaciji projekata. Kada je riječ o uvođenju stranih jezika, pored obaveznog engleskog, tu je, kao drugi jezik, uz francuski i ruski, od ove godine uveden njemački jezik. U školi se sprovodi devetogodišnje školovanje, kao i obrazovanje za građansko društvo pod nazivom Mi narod.
Jedan od posebnih projekata gdje se škola javlja kao jedan od centara uz Nikšić i Podgoricu jeste realizacija programa Romske obrazovne inicijative kao evropske inicijative koja želi da stanovništvo romske populacije sa margine ukupnih dešavanja i života baci u centar integracijom i implementacijom takvih projekata. Veliki broj učenika ove škole osvojuje značajne nagrade na raznim takmičenjima, a prije svega iz poznavanja likovne umjetnosti, o čemu svjedoče pohvale i priznanja iz cijelog svijeta. Za MBC iz Berana, Perica Jokić.